Club, Kamenik Danilo, number 14. Želim da vam se pozdravim i sve veliko dobrodošli. Nadam se da će takmičari proći najbolje vrijeme, da neće biti nekakvih problema i da ovo, da sačekamo sljedeće kolo. Znači, ovom prilikom želim da Marinko Bečević otvori, nadam se to mi je predsjednik košarkaškog kluba i ovaj dan od vas. Poštovani gledalci, svim iz televizije srdačan pozdrav iz studentskog centra kampusa u Banja Luci, gdje ćemo prisustvovati utakmici košarke u kolicima između Vrbasa i Slovenije. Ovo je takmičenje u NLB ligi, domaćin je košarkaški klub Invalida Vrbas, a evo upravo ovog trenutka počela je utakmica i prvi do lopte došli su košarkaši Vrbasa. Ovo je treća utakmica u NLB ligi koju igraju košarkaši Vrbasa. Dobili su Austrijance u prvom kolu, a poraženi od Italijana. I ovo je treći susret NLB lige. Vidjeli ste, Modronja je pogodio i odmah na početku susreta domaći košarkaši došli su do prednosti protiv Slovenije. Evo još jednog kontranapada, sa lakoćom je ovo završio Čejvan i pogodio za 4-0 odmah na početku susreta. Treba reći da učestvuju 4 ekipe, Italijani, Austrijanci, Slovenci i domaćin Vrbas. Ostaje dakle sada napad za domaći sastav. Da vidimo još jedan put, pogodio je Čevan, njegov četvrti poen. I čini mi se da dolazi do izmjene. Ili je neko zatražio timeout, zatražio je Kobašević, trener gostujućeg sastava, a da kažem i sastav ekipa. Ekipa Vrbasa: Burić, Kuzmanović, Timac, Modronja, Budimlić, Marić, Šimić, Ritan, Sikima, Nedić, Čevan i Brkić, kapiten ekipe Biljana Nedić. Na drugoj strani ekipa Slovenije: Ceglar, Jegulić, Učakar, Zakrajšek, Musić, Gračnar, Kamenik, Radić, Miholić i Gračner, Gregor. Interesantno da organizator Slovenija, koja vodi ovo takmičenje, nije dozvolila, odnosno ne može da igra Vrbas i Italijani, to bi bio derbi susreta, jer ove dvije ekipe su inače i favoriti za prvaka u ovoj grupi. A vidjet ćemo kako će se to sve završiti. Ostalo je
da vidimo prvo ovu utakmicu, pa ćemo onda vidjeti kako će na kraju u revanšu u Austriji ekipa Vrbasa i Italijana odigrati taj meč koji su Italijani dobili sa 6 poena prednosti. Dakle, ekipa Vrbasa, ako želi da bude prva u ovoj grupi, morala bi da pobjedi više od 6 poena. Evo, iz 2 pokušaja Slovenci nisu uspjeli da poentiraju, tako da Modronja započinje novi napad ekipe Vrbasa. Ispod koša bio je Čevan, ali odbila se lopta, došla do Šinića i onda isteklo je vrijeme za ovaj napad, tako da nisu uspjeli košarkaši Vrbasa da ponovo poentiraju. Ostaje 6:0, a napad imaju sada Slovenci. Pogodio je sada, čini mi se, Grančar, njegovi prvi poeni, smanjen rezultat na 6:2. Štimac. I dalje je Štimac, pa onda Modronja, ovo je lijepa prilika za Modronju. Pokušaj da dođu do pogotka, nisu uspjeli, evo kontranapada. Gračner. I dalje je Gračner, zastao je malo, nema koga da posluži od svojih saigrača, ponovo je pogodio njegov 4. poen. 4. poen Gračnera, on je jedan od organizatora u svojoj ekipi, evo Biljane Nedić, pogađa Biljana Nedić, prvi poeni, 8:2 za ekipu Vrbasa. Evo kontranapada sada, u stvari nije to kontranapad, to je napad koji organizuju ponovo gosti iz Slovenije, ponovo Gračner, pa je vraćena lopta nazad za drugog Gračnera, ali on je bio neprecizan. Ostaje rezultat 8:2, evo nove prilike da povećaju prednost košarkaši Vrbasa. Štimac, Modronja. Modronja sačekao je Čejvan, odlično Čejvan za Slavka Šimića, koji je poentirao i to je 10. poen za Vrbas. 10:2. Dobar početak u ovoj prvoj četvrtini domaćeg sastava. Favorit je ekipa Vrbasa u ovom susretu. Vidjet ćemo koliki otpor mogu da pruže gosti iz Slovenije. Pogodio je ponovo Gregor Gračner i to je njegov 6. poen. 10:6 je rezultat. Nisu uspjeli domaći sada da poentiraju, evo ponovo kontre preko Gregora. I novi poeni sa brojem 13, Kamenik, pogađa Kamenik. Smanjena prednost koju su imali košarkaši domaćih na 2 poena. Štimac. Modronja. Odbranja. Pardon, odbila se lopta ponovo do Gregora. Gregor, pa onda Kamenik, još jedan put Gregor, vraćena lopta nazad, malo je nedostajalo da izgube koš, evo Radića, ali nije ni on pogodio, vratila se lopta ponovo za Kamenika, pa još jedan put lopta nazad, ali su sada pogriješili, da li ovo može da stigne
Timac stigao je i bit će ovo laki poeni za Čejvana. Šesti poen Čejvana, 12-8. Za ekipu Vrbasa. Još jedan put da kažem, poštovani gledalci, svim iz televizije, zahvaljujući tvornici obuće Bema, Marinku Mićeviću i Vladimiru Simiću, vlasniku svim iz televizije, vi imate priliku da pratite košarku u kolicima koju igraju košarkaši Vrbasa na svim nivovima takmičenja, od prve lige Republike Srpske, premijer lige i do, evo vidite, NLB lige. Biće tu još i međunarodnih takmičenja. Sada je poentirao Štimac, povećao prednost, 14-8, 6 poena prednosti, trenutno imaju domaći košarkaši, a ekipa Slovenije ima novi napad. Gregor, tako ću od sada da imenom pominjem Gregora, pošto ima Gračner, dvojica Gračnara. Evo Štimca, nisu uspjeli sada Slovenci da poentiraju, ponovo je Čejvan tu, nije uspio, ali tu je Modronja. I da vidimo da li je neko napravio ličnu grešku sa brojem 7, čini mi se Ceglar. Biće to slobodna bacanja. Prije toga je napravljen prekršaj, odnosno lična, nego što je došao do tada Modronje, tako da će slobodna bacanja izvesti Čejvan. Prvo slobodno bacanje za Čejvana, nije bilo precizno, podrška od Modronje i Štimca i još jedno slobodno bacanje za Čejvana. Čejvan je postigao 6 poena i evo sedmog. Sedmi poen Čejvana, sada je 15-8. Dolazi do izmjene, čini mi se, u ekipi domaćih. Izašao je Slavko Šimić, a umjesto njega Sikima. Ponovo Gregor. Gregor, prati ga Štimac, pa onda vidite Čejvan. Gregor, vraćena lopta nazad, pokušao je sada Kamenik, nije uspio Kamenik, isteklo je čini mi se i vrijeme, ali on nije ni pogodio. Ostaje nepromijenjen rezultat 15-8 za ekipu Vrbasa, ali oni imaju novi napad da povećaju prednost. Evo Štimca, Štimac. Odlično je došao ispod koša, vidjeli ste kako je to lijepo urađeno. Četvrti poen Modronje, a 17. za ekipu Vrbasa. Nekoliko napada košarkaši Slovenije nisu poentirali i evo vidite sada ponovo jedna prednost, gdje 9 poena ima prednost ekipa Vrbasa. Da li je neko napravio ličnu? Biće ubacivanje sa strane za Sloveniju. Ponovo Gregor. Nije bio precizan Gregor. Štimac ispod koša dobro snašao, pa odmah uposlio Modronju. Modronja u prilici da dao je Štimcu. Štimac šutirao, onda Biljana Nedić. Teško će moći sada Biljana da vrati loptu. Uspjela je da vrati i evo Modronje. Nije pogodio Modronja, odbila se lopta do Kamenika. Kamenik pa Grančar. Odnosno Ceglar, izvinjavam se, Ceglar pa još jedan put Ceglar i Štimac, čini mi se da je napravio ličnu na Ceglaru. Biće ubacivanje ponovo sa strane za ekipu Slovenije. Odlazi tamo Gregor. Gregor pa Musić, onda desno za Ceglara, ali vidjeli ste kako je sada Modronja izbacio loptu. Bliži se kraj prve četvrtine, dakle
treće utakmice u NLB lige koju igra ekipa Vrbasa iz Slovenije u studentskom centru, kampusu. Sportska dvorana veoma lijepa, evo dobrog pokušaja, ali neuspjeh. Neprecizno i nova prilika za Vrbas. Čejvan pa ponovo Štimac. Štimac, pokušaj Štimca, neuspješan. Vratila se lopta za Grančara. Novi kontranapad za Sloveniju, Ceglar. I dalje Ceglar, vratio je nazad za Grančara. I onda teška pozicija za šut, pokušao je Gregori i nije uspio. Modronja. Modronja, Radić ili Radić, kako Slovenci potpisuju. Radić je sada napravio ličnu grešku i lopta će pripasti za Modronju, odnosno Vrbas. Da kažem i sudije, to su, upravo vidite, Pencigera iz Hrvatske i drugi sudija je Kunosić iz Bosne i Hercegovine, a Slovenac delegat Dečman, inače također je sudio nekoliko utakmica u NLB ligi. Čejvan, kratko je to bilo od strane Čejvana, Cegler, i čini mi se da je to sada, dakle, završena prva četvrtina. Vidite i rezultat, 17-10, dakle u prvoj četvrtini domaći košarkaši bili su uspješni za 7 poena, a očekujemo, kratko to traje, očekujemo odmah nastavak druge četvrtine susreta NLB lige Vrbas Slovenija. Slovenci će sada imati prvi loptu u svom posjedu. Gregor još jedan put vratio mi je loptu Kamenik. Gregor dobro je sada uspio da uposli Učkara koji pogađa i smanjuje na 17-12. Imaće i dodatno slobodno bacanje. Učkar čeka loptu od Kunosića, sudije. Nije pogodio Učekar, ostaje na 2, odnosno 17-12, 5 poena prednosti za ekipu Vrbasa. Napad preko Modronje, Štimac, bila je Biljana Nedić tu blizu, ali odlučio je Štimac da uposli nekoga na drugoj strani, a sada je odlučio da šutira. Isteklo je vrijeme, nije imao preciznosti Štimac u ovom napadu, tako da morao je da šutira jer je već bio posljednji sekund za ovaj napad. A ponovo Gregor pogađa njegov 8. poen, 14. za ekipu Slovenije. Dosta brzo se igra. Evo Štimac sada je uposlio Biljanu Nedić koja mu je vratila loptu i onda Štimac poentira, 19. poen za ekipu Vrbasa, 4. poen Štimca. Dobro su ovo Štimac i Biljana Nedić izveli i novi napad započinje Slovenija preko Gregora. Gregor za sada najefikasniji u svojoj ekipi sa 8 poena. Još jedan put Gregor, ovog puta nije bio precizan. Modronja pa odmah tamo za Čejvana. Štimac.
Štimac, fauliran je. Čini mi se da je to bio Gračnar sa brojem 12. Napravio je ličnu grešku. Novi pokušaj domaćih ekipe Vrbasa. Štimac Modrunja, ponovo Štimac, pa Čejvan odlučuje da šutira. Bilo je to kratko, neprecizno i odmah Gregor u napadu. I dalje je Gregor. I evo novih poena. Novi poeni. Poentirao je Kamenik, četvrti poen Kamenika, a 16. 19. 16. Samo tri poena imaju sada domaći. Štimac pogađa. Da li je priznat pogodak? Da. Šesti poen Štimca, 21-16. Vidjet ćemo dodatno slobodno bacanje za Štimca. Nema pogotka, uspjeli su ipak gostujući košarkaši da dođu do lopte i odmah vidite kako brzo grabi Gregor. Teška je ovo bila pozicija za Gračnara. Nije pogodio, evo nove prilike da vidimo šta će uraditi sada domaći košarkaši. Dobra lopta za Čejvana, ovo je njegova pozicija, ali morao da se vrati unazad jer je bio okružen dvojicom košarkaša. I onda odlučio je da šutira Modrunja jer je ostalo bilo samo 2 sekunde do napada za košarkaše Vrbasa. Još jedan put Gregor i onda vratila se lopta ponovo Gregoru, njegov 10. poen, a 18. za košarkaše Slovenije. Dakle, sada čini mi se da je Goran Matić zatražio minut odmora. A upravo vidimo rezultat 19, u stvari 18, ili je možda bila mala greška, nisu priznati poeni. Dakle, 19-18, to je samo jedan poen prednosti za košarkaše Vrbasa. Još vidite 6 minuta i 48 sekundi do kraja prvog poluvremena. Pratimo dakle utakmicu u studentskom centru Kampus u Banja Luci između domaćeg Vrbasa i Slovenije iz Slovenije. Slovenci u ovoj drugoj četvrtini igrali su bolje nego na početku duela. 7 poena je bilo prednosti u prvoj četvrtini za domaći sastav. I na dobrom putu ekipa iz Slovenije da ovu drugu četvrtinu riješi u svoju korist. Napad ponovo imaju domaći košarkaši preko organizatora igre Štimca. Ante Štimac i dalje drži loptu Štimac, pa onda Modrunja. Ovo će sada biti, ne, ipak nema novog pogotka za Vrbas. Ipak nema novog pogotka. Ponovo je Gregor došao do lopte pa odigrao naprijed prema Ceglaru, ali Ceglar nije uspio da prihvati ovu loptu. Štimac je tu bio uspješniji, odlična akcija, sada ovo bi trebali biti poeni, međutim nisu jer Čejvan je bio fauliran, odnosno ličnu grešku napravili su košarkaši Slovenije. Sada prilika za Čejvana, on je najefikasniji trenutno u domaćem sastavu u ekipi Vrbasa, postigao je 7 poena, prilika za 8. Ne, nema pogotka iz prvog slobodnog bacanja. Još jedan put. Ne,
ni ovog puta nije pogodio, ali tu je Modronja, nije ni Modronja pogodio i na kraju Štimac, evo Modronje, može li sada biti? Ne, ništa neće u drugoj četvrtini domaće košarkaše, nekoliko napada nisu uspjeli da poentiraju, a onda da vidimo nije uspio ni Ceglar. Brz kontranapad Čejvan pokušava da organizuje, dobro je to uradio, evo Štimca, Štimac, Modronja i sada ni Modronja ne pogađa i on je fauliran. Prilika je sada da se ponovo poveća prednost sa linije slobodnih bacanja Modronja, on je postigao 4 poena. Prvo slobodno bacanje za Modronju. Siguran je sada bio Modronja, njegov 5. poen. Još jedno slobodno bacanje. Sada nije pogodio, dakle 5 poena Modronje, 20-18. Izmjena. Da vidimo kod gostujućeg sastava. Ne, kod domaćih izašao je Modronja, ulazi Marić. Lopta sa strane za Vrbas, već je izvedena. Napad preko Štimca, Štimac. I dalje Štimac, ušao i Pero Kuzmanović. Pokušaj za 3 poena. Čejvana, nije uspio Čejvan. Napad sada preko Musića. Pogodio je Musić, dobro je prošao. I izjednačen rezultat. Nije to bio Musić, nego Kamenik, njegov 6. poen. Nećemo upisati Musiću poene. Kamenik pogodio i dodatno slobodno bacanje. I sada ima 7 poena Kamenik. Napad Štimca. I ušla je lopta, da li je sada, da, to je 22-21 za ekipu Vrbasa, dodatno slobodno bacanje za Štimca, 8. poen Štimca, on je sada najefikasniji u ekipi Vrbasa. Ne, ipak nisu priznati pogotci, dakle ostalo je 20-21. I drugo slobodno bacanje nije pogodio Štimac. Gregor, brza i dobra akcija, ipak nije mogao Kamenik da pogodi jer ga je odgurnuo Kuzmanović. Odgurnuo ga je Kuzmanović, rezultat ostaje 20-21. Gregor i još jedan put pogađa Gregor, 12. poen Gregora. Od sada su košarkaši Slovenije bili precizni. Evo nove prilike, ušao je, odnosno pokušat će sada Čejvan. Čejvan, dosta nepreciznih šuteva u ovoj drugoj četvrtini. Zaista imali su košarkaši domaćeg sastava. Rekao sam ja da su domaći favoriti, ali evo u nekoliko navrata nisu uspjeli da poentiraju i lopta će pripasti košarkašima
Slovenije. Tako je pokazao Kunasić. Mali nesporazum između dvojice sudija. Ipak Kunasić pokazuje da lopta pripada Sloveniji. Još 3,5 minute do kraja poluvremena. Vrbas Slovenija. Košarka u kolicima, treća utakmica NLB lige koju igra Vrbas. Još jedan pokušaj, ovo je bilo zaista pokušaj u poslednjim sekundama isteka napada. I malo je nedostajalo da Gregor postigne i trojku. Marić, nikako da pogode u ovoj drugoj četvrtini. Gregor vratio je nazad, pokušao je Ceglar pogađa. 20-25. Sada Slovenci imaju prednost. Štimac ima li sada mogućnosti da pogode domaći? Pokušao je, ali prije toga napravio je prekršaj, odnosno ličnu grešku, napravio je Kamenik. Biće lopta sa strane za domaće košarkaše, za ekipu Vrbasa. Ne, ipak je Štimac na liniji slobodnih bacanja. Prvo je pogodio, 9,5 Štimca. Još jedno slobodno bacanje za Štimca. I 10,5 Štimca, rezultat sada smanjen, 25-22 za Sloveniju. Ponovo Gregor. Gračner. Odlična akcija, samo da vidimo da li je uspio, da, i to veoma lijepo je pogodio Musić. Evo nove prilike za Vrbas da smanji tu prednost Modranja, 7,5 Modranje. 24-27. Ali Slovenci imaju novi napad. Uvijek se vrati lopta za Gregora. Pokušao je za 3 poena Gregora, nije uspio, da vidimo može li biti poena od strane Ceglara. Ceglar je šutirao, nije pogodio, tu je odmah loptu dao Marić za Štimca. Sada Marić u prilici, ima Sikimu, ipak je odlučio da vrati za Štimca. Modronja, veliki sada pritisak vrše. Da li je ovo trojka Modronje? Nisam siguran. Onda je izjednačen rezultat 27-27. Pokušao je i Gregor na drugoj strani. Štimac, vratili su se u igru u ovoj drugoj četvrtini domaći košarkaši. Ponovo Modranja. I još jedan put precizan. 12,5 Modranje. Sada će sigurno trener ekipe Slovenije, da, tako je i bilo, zatražio je minut odmora. Kobašević. A vidjet ćemo sada tačan rezultat. Dakle, upravo tako kako sam i rekao, 29-27. Još 1 minut 14 sekundi, vidite, do kraja poluvremena. Pratimo NLB ligu, košarka u kolicima, Vrbas kao domaćin i ekipa Slovenije u studentskom centru, u kampusu, u sportskoj dvorani. A očekujemo početak, odnosno nastavak igre. Najefikasnije Modranja sa 12 poena kod domaćina, a kod gostiju Gračner sa Gregor sa 12 također
poena 29-27, bit će nastavljena igra, odmorili su i predahnuli malo i dobili upustva košarkaši i jedne i druge ekipe. A vidjet ćemo u nastavku kako će i ko iskoristiti ovaj minut i 14 sekundi do kraja poluvremena. Bila je prednost Slovenije 5 poena, a onda su uspjeli domaći, vidjeli ste, da se vrate u igru onom dobrom trojkom koju je pogodio Modronja i onda preokrenuli rezultat ponovo u svoju korist na 29-27. Slovenci imaju napad ponovo. Gračner, Gregor izbacuje, da vidimo ko je sada igrao, ipak zakačio je loptu Gračner, tako da lopta pripada za Štimca, za Vrbas. Štimac dalje, Štimac, dobro je prošao Štimac, ali je ipak fauliran od strane jednog košarkaša, odnosno od, čini mi se, Jeglić, od ove djevojke koja je malo čas ušla u igru u ekipi Slovenije. Nema pogotka iz prvog slobodnog bacanja, još jedan put će pokušati Ante Štimac. Ovog puta bio je precizan, 11. poen Štimca, 30. za Vrbas, 3 poena prednosti, 30-27 i lopta sa strane, bio je to namjeran tehnički. Tako da ponovo imaju košarkaši Vrbasa napad. I to 24 sekunda, ali već je isteklo desetak. Štimac. I dalje Štimac odlučuje da šutira, nije bio precizan sada Štimac, oduzeta lopta ponovo za Gregora. Gregor pa Učakar, odnosno Kamenik. I još jedan pokušaj Gregora, malo se i umorio Gregor u ovom prvom poluvremenu. On je najefikasniji, postigao je 12 poena. Odlična akcija sada, izvanredno, samo ako poentira Modronja, to će biti itekako lijepo. Tako je bilo, 14. poen, 32-27. Sada 5 poena ima domaći sastav prednosti, kraj poluvremena. 32-27. Završeno je poluvrijeme. Bolji su bili u drugoj četvrtini gostujući košarkaši, ekipa Slovenije 17-15. Prvu četvrtinu riješili su domaći 17-10, zato i imaju ovu prednost na poluvremenu od 5 poena. Sada imaju u drugom poluvremenu prvi loptu domaći košarkaši, košarkaši Vrbasa. Štimac, pa onda Čejvan. Još jedan put Štimac, pa Modronja. Dobra lopta za Čejvana, bit će, ne, nema poena jer je neko napravio ličnu grešku. Odmah u drugom poluvremenu prilika za Čejvana sa linije slobodnih bacanja. Prvo slobodno bacanje za Čejvana, on je postigao 7 poena. 8. poen Čejvana, 33. Vrbasa.
Još jedno slobodno bacanje za Čejvana. Drugo nije pogodio, ali zato je tu Modronja koji je pogodio i sada je 33-27. Za ekipu Vrbasa, ponovo Vrbas u ovoj trećoj četvrtini dobro kreće kao u prvoj. Pogodio je Radić, ali ima i dodatno slobodno bacanje. Nije bio precizan sada Radić sa linije slobodnog bacanja. Ostaje 33-29. Štimac. Štimac, odlično je tamo ušao Modronja ispod koša. Vidio je to Štimac i uposlio ga na vrijeme. Modronja pogađa 18. put. 35-29. Napad ima Slovenija preko Kamenika, pa onda Gregor, još jedan put Kamenik. Vratio je nazad, pokušat će, ali neuspješno, Ceglar. I ponovo lopta ima, loptu imaju domaći košarkaši Vrbasa, evo Štimca i ponovo Štimac čeka da neko dođe, ali ipak odlučio da šutira. 13. poen Štimca, 37-29. 8 poena prednosti za ekipu Vrbasa. Napad preko Kamenika. Dalje Kamenik. Pokušat će sada Kamenik možda sam da šutira, ali tu je Modronja. Uspio je da vrati nazad za Gregora. Gregor šutira. Ispala je lopta, tako reći, iz koša, a onda vidjeli ste kako je Ceglar dobro se snašao ispod koša i poentirao, smanjio 37-31, 6 poena ima Vrbas, ima napad, pa onda Štimac, Modronja i onda odlično Modronja za Čejvana, ali neko je tu napravio ličnu grešku, tako da će Čejvan sa linije slobodnih bacanja pokušati da postigne nove poene za svoj tim. 8 poena je postigao Čejvan. Prvo slobodno bacanje. Siguran je Čejvan u prvom slobodnom bacanju. Još jedno slobodno bacanje za Čejvana. I drugi put siguran Čejvan, 10. poen, 39. za Vrbas, 39-31, 8 poena prednosti za domaće košarkaše. Napad imaju Slovenci. Gregor, bilo je to kratko, odnosno bolje rečeno dobro se snašao Šimić, oduzeo loptu, Štimac. I ponovo Modronja u prilici da poveća prednost. Evo 20. poena Modronje, 41-31, 10 razlike imaju domaći košarkaši. Još 7 minuta 22 sekunde do kraja treće četvrtine. Za vas koji ste od sada sa nama, pratimo NLB ligu, treću utakmicu koju igraju košarkaši Vrbasa. Dvije su odigrali u Italiji, poraženi su od Italijana, pobjedili su Austrijance. Oni danas imaju još jednu utakmicu da odigraju protiv Austrijanaca. 41-31, još jedan put da ponovim, Modronja je najefikasniji za sada, 20 poena, prati ga Štimac sa 13 i Čejvan sa 10. Na drugoj strani najefikasniji kod gostiju je Gračner Gregor,
sa 12 poena, prati ga Kamenik sa 7. Biće nastavljena utakmica, minut odmora je istekao i za jedne i za druge, a onda napadaju Slovenci. Gregor. Pokušao je Kamenik da prebaci loptu, ali izbacio je sada tu Čevan. Još jedan pokušaj, odnosno malo ima vremena sada za ovaj napad. Gosti moraće da šutiraju i bilo je to pokušaj za tri poena Gregora, ali neuspješan, tako da će Štimac organizovati novu priliku za domaće. Modronja, još jedan put Modronja je pokušao da poentira, nije uspio. Modronja, ostaje 41-31 i napad imaju i griješe košarkaši Slovenije. Ceglar je jako poslao loptu prema Gregoru koji nije uspio da je prihvati, tako da odmah imaju napad košarkaši Vrbasa. Ante Štimac, pa Elvin Modronja, ponovo Štimac, međutim nije sada uspio da prihvati loptu Štimac, pobjegla mu je i otišla za košarkaše Slovenije. Gregor, vraćena lopta ponovo za Gregora. Gregor dobro je odigrao sada za Radića, ali ovaj nije pogodio. Tu je ponovo do lopte dolaze košarkaši domaćih. Evo brzo kontranapada Modronja, dobra lopta za Štimca, Štimac pogađa, 15. poen, 43-31. I u ovoj trećoj četvrtini dominiraju domaći košarkaši kao i u prvoj, imaju bolju igru, nešto slabije su odigrali u drugoj četvrtini, ali sve je to sport, mora biti malih oscilacija. Izmjena kod košarkaša Slovenije i oni imaju loptu za novi napad. Ceglar. I dalje Ceglar. Prati ga Štimac, dvije sedmice. Ceglar, dobro se probio sada Ceglar, da vidimo da li će uspjeti nekoga da uposli. Uspio je. I dodatno slobodno bacanje za košarkaše Slovenije. Dodatno slobodno, to je sada 34. poen za Sloveniju. Bio je to, čini mi se, Gračnar. Evo dobre lopte za Modronju, ovo je njegova pozicija iz koje rijetko ne pogodi. Pogodio je i sada, 22. poen, 45-34. Vodi Vrbas i sada će Modronja sa linije slobodnih bacanja, odnosno jedno dodatno slobodno bacanje, da pokuša da poveća i svoj i saldo ekipe domaćina. 23. poen, 46-34. Vodi Vrbas. Nešto su sudije pokazale, da vidimo. Pokazali su da lopta pripada košarkašima Slovenije ubacivanjem sa strane. Ponovo Ceglar. Ceglar, Paradić, još jedan put Ceglar. Ceglar morao je šutirati. Isteklo je vrijeme bilo za ovaj napad.
odnosno dvije sekunde su bile ostale, ali nije bio precizan i onda evo novog napada za košarkaše Vrbasa. Štimac, dobro je prošao sam Štimac, onda odlično odigrao za Čivana koji se nije najbolje snašao ispod koša, tako da nije uspio da poentira. Mogu li Slovenci iz ove kontre nešto uraditi, vidjet ćemo. Nema koša, dobro je tu Modronja, odmah odigrao tamo Štimca na lijevoj strani, Štimac, Čejvan, dobra akcija i dobar pogodak Čejvana, 12. po redu za Čejvana, 48-34, velika sada prednost za domaće košarkaše, odlična igra u ovoj četvrtini, 36 poen, bio je to Kamenik, 9. poen njegov, 48-36. Štimac, ponovo pogađa Štimac, ali ovo je sada njegov 17. poen, 50-36. Lijepo, brzo odigrali su ovaj napad košarkaši Vrbasa. Učakar. Modronja je ipak zakačio loptu ispred Radića. On će ubaciti loptu sa strane. Izašao je Slavko Šimić i Biljana Nedić, ušao je Pero Kuzmanović i Nenad Ritan kod domaćeg sastava. Još jedan put Modronja, a ovog puta ispred Kamenika. Nema pogotka, nema ni vremena više da se bilo što uradi za Učakara, bio je neprecizan. A sada vidite, pokušavaju da odmah ovdje gostujući košarkaši spriječe domaće da izvedu brzu kontru, međutim vidite kako je to sada pokušao Štimac, ali još jedan put Čejvan nije najbolje prihvatio ovu loptu i evo kontre. Mogu li sada Slovenci? Mogu. I Ceglar pogađa za 38. poen Slovenije, 50-38, 12 poena prednosti imaju košarkaši Vrbasa, imaju i novi napad. Štimac vratio je za Modronju. Modronja za Peru. Odlično je sada Pero Kuzmanović odigrao Modronju, njegov 25. poen. Dobro su ovo sada odigrali Modronja i Kuzmanović. Kuzmanović je odmah vratio loptu za Modronju, nije šutirao, tako da je Modronja sigurno ponovo poentirao. Još jedan pokušaj ovog puta Ceglara za Slovence, ali neuspješan. Ostaje 52-38, 14 poena i napad Vrbasa. Čejvan sam je ispod koša. Čejvan, nije ovo bilo teško da realizuje, 54. poen za ekipu Vrbasa. 54-38, još nepune dvije minute do kraja treće četvrtine. Pratimo duel NLB lige Vrbas Slovenija. Najefikasniji za sada Modranja koji je pogodio 25 poena, 17 ima Štimac, a 14 Čejvan. Na drugoj strani nešto sada Gregor, ostao je na onih 12 poena, Kamenik je postigao 9, Ceglar 6. Istekao je taj minut pauze, minut odmora, predaha i upustava trenera, a onda će biti nastavljena
utakmica treće četvrtine do ova dva nepuna minuta, da vidimo ko će i koliko još poena postići u ovoj trećoj četvrtini. Uspješniji su bili domaći u trećoj četvrtini, uvjerljiviji nego i u prvoj, ali samo ćemo sačekati treću četvrtinu da se završi, da vidimo koliko je to bilo poena prednosti. Kamenik, još jedan put Kamenik, odlučio je da šutira, nije bio precizan, Nenad Ritan je došao do lopte, pa onda Štimac sam kroz sredinu terena i dalje Štimac, da li će završiti sam, neće, vrlo lijepo je odigrao Modronju, koji je danas zaista raspoložen za postizanje koševa. 27. poen Modronje, 56. za košarkaše Vrbasa, 56-38, ovo je i najveća prednost do sada. Ponovo pokušava Kamenik. Kamenik ipak će šutirati, ponovo Kamenik sam. 11. poen Kamenika, 40. za Sloveniju. A napad ima Vrbas. Štimac. Dalje Štimac između trojice je prošao još da je poentirao, kako bi to bilo efektno završen ovaj napad. I istekao je napad. Dvoumio se sada Modronja da šutira, da li da uposli nekoga od svojih saigrača, ali nije uspio da prati vrijeme, tako da je istekao ovaj napad ekipe Vrbasa. Ostaje 56-40 i novi napad započinje Kamenik. Kamenik je sada taj koji je glavni organizator u ekipi Slovenije, jer je izašao Gregor Gračner i završena je treća četvrtina. 56-40, 56 naprema 40, a treća četvrtina pripala je domaćem sastavu ekipe Vrbasa, 24-13. Dakle, uvjerljiva ova treća četvrtina za košarkaše Vrbasa. I na dobrom su putu, ja sam i rekao da su košarkaši Vrbasa favoriti na ovoj utakmici sa Slovenijom. I nastavlja se četvrta četvrtina, dakle ulazimo u završnicu košarkaškog duela NLB lige treće utakmice Vrbas-Slovenija. Pogodio je sada Radić, njegov četvrti poen, 40, i drugi za ekipu Slovenije, 56-42. Napad ima Modronja i ponovo pogađa Modronja, 29. poen Modronje, 58-42 sada za ekipu Vrbasa. Ušao je ponovo Gregor da pokuša u ovoj četvrtoj, malo je odborio, da pokuša da pomogne svojim saigračima. Nije uspjela Jeglić da prihvati ovu loptu, tako da će ona pripasti ponovo košarkašima Vrbasa. Poslije ove utakmice ekipa Vrbasa igraće sa ekipom Austrije, a Slovenija će igrati sa Italijanima. Evo Modronje, još jedan put Modronje. Zaista je danas raspoložen, 31. poen Modronje, 60-42 za domaće, za ekipu Vrbasa, koji je i organizator ovog
turnira ovdje, odnosno utakmica koje se igraju u kampusu. Ponovo Gregor, njegov 14. poen Gregora, 44. za Sloveniju, 60-44. Vodi Vrbas. Odlično je sada proigrao Štimac, još jedan put Modronju. Njegov 33. poen, 33. a 62. za Vrbas. Dobro je ovo sada Štimac, koji, rekao sam, je i glavni organizator igre kod sastava domaćina, kod ekipe Vrbasa. Kao što je Gregor, koji upravo ima loptu kod gostiju, glavni organizator, malo ga je zamijenio Kamenik, ali ne dugo. Upravo Kamenik sada ima loptu. Gregor, dobro je, vidite kako je on sada, Gregor, pronašao Radića. 6. poen Radića, 46. za Sloveniju, 62-46 za Vrbas. Ali imaju i napad. Ponovo Štimac ušao je Nenad Ritan ispod koša. Štimac efektno ga pronalazi, 64-46. Prvi poeni Nenada Ritana. Napad Kamenika. Gregor. I dalje Gregor, vratio je nazad za djevojku koja je u ekipi, Jeglić, ona šutira, ali ne pogađa. Modronja, možda će ovo, neće završiti sam Modronja. Možda, odlično je sada odigrao, odlično je odigrao Peru Kuzmanovića, on je fauliran, tako da nije uspio da poentira, ali imaće priliku sa linije slobodnih bacanja. Prvo slobodno bacanje za Kuzmanovića. Nije bio precizan Kuzmanović iz prvog pokušaja. Još jedna prilika da poentira. Ni ovog puta nije bio precizan. Ostaje rezultat 64-46. Biće lopta sa strane za košarkaše Slovenije. Ceglar, pa Gregor, i dalje Gregor drži loptu. Nema pogotka. Da li je neko bio, da, bio je više od 3 sekunda ispod koša, dodijeljena. Ne, ipak drugi sudija pokazuje da je to ipak bilo prekršaja na Radiću, tako da će Radić dobiti loptu, odnosno ekipa Slovenije. Gregor, Ceglar, još jedan put Gregor, dobra lopta za Gračnara, ali nisu pogodili sada Slovenci. Oduzeta lopta Modronja, pa onda Čejvan do Štimca. Štimac, odlično za Modronju. 35. poen Modronje, 66-46. Velika prednost je to, nedostiživa. Teško je to dostići. Ostalo je još 5 minuta do kraja ove utakmice. A velika je zaista prednost. Evo, pokušao je Gračner Gregor, neuspješno. I onda nisu uspjeli košarkaši Slovenije da zaustave ovaj napad
domaćina Štimac, pa vidjeli ste kako je to sve brzo pokušalo da se odigra i na kraju malo je ostalo vremena, morao je Štimac da šutira, na vrijeme su se uspjeli vratiti Slovenci u zonu odbrane i uspjeli su da onemoguće košarkaše Vrbasa da iz ovog napada poentiraju, ali sada Radić siguran, 8. poen Radića, 48. za Sloveniju, 66-48. Za Vrbas, Vrbas ima napad. Ponovo Ante Štimac, Modronja. Modronja, odbila se lopta, da vidimo može li Čejvan, može. 16. poen Čejvana, 68-48. Ponovo velika prednost, odnosno na 20. Razlike za Vrbas. Ipak su ovo, čini mi se, samo dva poena. 16. poen Gregora. 68-50. 18 poena sada razlike. Evo Štimca, Štimac. Štimac ne pogađa, Štimac. A onda vidjeli ste Čejvan uspjeva da izbaci loptu, da ne dozvoli brzu kontru za Sloveniju. Biće ubacivanje sa strane za Ceglara, za Sloveniju. Ceglar, Kamenik. Gregor. Još jedan put Ceglar, pa ponovo vraća za Gregora. I oduzeta lopta pripašće ponovo za domaće košarkaše. Dakle, za vas poštovani gledalci koji pratite Simis televiziju, dugi niz godina imate priliku da pratite košarku u kolicima, zahvaljujući tvornici obuće Bema Malinku Mićeviću i vlasniku Simis televizije Vladimiru Simiću. Pratimo sve utakmice koje igraju košarkaši Vrbasa. Bio je to Marić sada, 70. poen za ekipu Vrbasa, 70-50, ponovo na 20. Gregor, Ceglar, kratko je to bilo, da li je Marić napravio ličnu, da, podigao je i ruku. A na liniju slobodnih bacanja odlazi Ceglar. Nije mnogo postigao poena Ceglar, 6, ali je dosta dobro odigrao kod ekipe Slovenije. Ima sada priliku da poveća svoj saldo 6 sa 6 na 7 sa linije slobodnih bacanja. I tako je i bilo. 7. poen Ceglara. A 51. za ekipu Slovenije. Dakle, najefikasniji dalje je Elvir Modronja. 35 poena je pogodio danas. Poentirao 70-51. Vrbas ima novi napad. Marić. Štimac, pogađa Štimac, 19. poen Štimca, 72-51. Ponovo je trener Goran Matić odlučio da pred kraj ove utakmice ubaci, sada vidjeli ste i Sikimu u igri, i Marića, pa onda i Brkića. Kao i Peru Kuzmanovića, dao im je veću minutažu pred kraj susreta da odigraju na ovoj utakmici. Još 2 minute i 10 sekundi do kraja
ove utakmice u kojoj pobjednik se već zna, to će biti ekipa Vrbasa, samo ćemo vidjeti sa kojom razlikom će se završiti ova utakmica. Ponovo čini mi se Marić napravio ličnu. Gračnar će izvesti slobodna bacanja. Kratko, neprecizno. Još jedno slobodno bacanje za Gračnara. I drugi put nije bio precizan, ali došla je lopta do košarkaša Slovenije, do Gregora. Gregor, odlično su ovo pokušali i na kraju izbacuju košarkaši Vrbasa, ali će biti lopta ponovo za košarkaše ekipe Slovenije. Evo vidite, sada je izašao i Ante Štimac, a umjesto njega u igri je Nenad Ritan. Dakle, u potpunosti druga postava, tako kažemo, kod ekipe Vrbasa pred kraj susreta. Ubacivanje sa strane, sačekali su, sudije su sačekale da se izvrši ova izmjena i evo sada pokušaja, malo je ostalo vremena. Gregor, i isteklo je ovo vrijeme za ovaj napad Slovenije, tako da će ponovo Vrbas organizovati novi napad. 72-51, ušli smo u, vidite i sami, minut 42 do kraja duela. Ali i minut odmora. I da još jedan put posjetim, za sada Modranja najefikasniji na utakmici, 35 poena, 19 je pogodio Štimac, 16 Čejvan. Kod Slovenije najefikasniji je Gračner Gregor sa 16 poena, 11 Kamenik, Radić 8 i Ceglar 7. Ostali po 2. Marić. Vraćena lopta za Nenada Ritana, pa onda Brkić, i pogodio je Brkić, 74-51. Napad imaju Slovenci. Gregor, griješi Gregor, ne uspjeva da proigra nekoga od svojih saigrača, tako da će biti lopta ponovo za košarkaše Vrbasa, za Brkića. Ritan. I dalje Ritan. Ima Marića. Marić. Da li će ovo biti trojka Marića? Da. Marić za 3 poena. Peti poen Marića, 77-51. Imaju li sada mogućnosti gosti da poentiraju iz ovog napada? Kratko je to bilo, najbolje se snašao Brkić ispod koša, došao do lopte, evo Nenada Ritana, ovo je možda i posljednji napad da dobijemo konačan rezultat ovog susreta. Marić, Marić pogađa. Dakle, Marić je 7. poen, 79. za ekipu Vrbasa, 79-51. Napad imaju Slovenci. Neće biti možda vremena da se odlučuje, vidite da šutira odmah Gregor. Evo sada kontra napada, može li? Ne može, nema više ni vremena, pokušao je Kuzmanović i na kraju završen je susret. Dakle, Vrbas je savladao ekipu Slovenije u kampusu rezultatom 79-51.
Eto, poštovani gledovci, ovo je treći susret, dva su riješili u svoju korist košarkaši Vrbasa, a jedan su doživjeli poraz i to šest razlike od ekipe iz Italije. Srdačno vas pozdravljam, doviđenja.